Poštovani gledatelji, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. I sadržaj večerašnje hronike ukratko izdvajamo. Danas su najavljeni protesti i mirna šetnja mještana Zdene zbog blokade radova na Prvomajskoj ulici održani na vrlo bizaran način. Šta i kako se sve izdešavalo u našem reportažnom izvještaju. Počelo je na nuli gdje su Zdenjani i ranije protestovali zbog blokade radova na asfaltiranju Prvomajske. Transparenti na A3 formatu i nekoliko uobičajenih poruka na njima o ovcama iz stada, ljudskim pravima, lažnim obećanjima i prašini u očima, ponekom psovkom pred kamerom i molbom da se to ne snima i ne pušta. Na okupljanju tek 20 ljudi. Podršku mještanima svojim prisustvom bez izjava došli su pružiti predsjedavajuća općinskog vijeća Sanski most dr. Sanda Čekić i predsjednik kluba SDP-a u općinskom vijeću Edvin Trožić. A zašto mirna šetnja prema zgrade općine na vrućem danu i čemu protesti treći po redu otkako je potpisan ugovor o asfaltiranju preostalih 1400 metara Prvomajske? Pa idemo da bi ukazali svoje nezadovoljstvo, evo 4-5 godina ovaj put, tako reći glavni, on je došao do totalne propasti. I rada bi bili da ukažemo našim vođama koje mi plaćamo, gdje žive sa naših leđa lično, da nam pomognu ako je ikako moguće. Jer ovo se više izdržati ne može. Ljudi ne mogu sjesti pored svoje kuće, ljudi ne mogu izići nigdje, djeca se guše od prašne i sve ostalo. Očevidac sam svega što se dešava u ovoj našoj mjesnoj zajednici. Ovo je prosto nemoguće jer ovda idu ratni vojni invalidi, idu starci, žene, trudne, da je moguće da ovakve rupe mi gledamo. Ovo je zadnji do zadnjih. Mislim da ne možemo izdržati to, zato smo organizovali ove procese. A onda je krenulo kako je krenulo. Redari u žutom, par narančastih majica lokalnog udruženja za bolji Sanski most, kao dio nenajavljene scenografije protesta i mirne šetnje, jedan megafon i kolona pješaka i nekoliko bicikla po vrelom danu uputila se prema gradu. Kod malog parka po novinarskoj ekipi nepoznatom scenariju grupa se razdvaja. Nekolicina skreće desno u park, a grupa pretežno žena zbunjena i konfuzna nakon nekoliko minuta stiže u park ispred općinske zgrade i u hladu drveća uzimaju vazduh i snagu izgubljenu u sparnom julskom prijepodnevu. Zbunjeni i nesigurni, zbrkani i dekoncentrirani, ogorčeni razvojem događaja i epilogom i činjenicom da se show već desio. Od najavljivanog saopćenja ni riječi jer je ono navodno već negdje pročitano. A sve što se nije našlo u našem izvještaju i onako je već objavljeno na društvenim mrežama. Umjesto zaključka, mirna šetnja i protesti pretvorili su se u fatamorganu i optičku varku, a Prvomajska vjerovatno do kraja ljeta, a možda i do naredne godine, ostaje prašnjavi sokak. I da sve bude u stilu današnje odigrane fikcije i opsjene, niko naprosto nije kriv. Veliki broj vjernika klanjao je danas džuma namaz na musali sultana Mehmeda Fatiha u Donjem Kamengradu. Čime je okončena ovogodišnja vjersko-kulturna manifestacija Musala 2022. koja je trajala u proteklih 5 dana i obilovala nizom prigodnih sadržaja.
Klanjanje zajedničke džume predvodio je izaslanik Rejsul Uleme Islamske zajednice u BiH Ismail Efendija Smajlović, direktor uprave za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice BiH. Centralnom događaju ovogodišnje manifestacije prisustvovao je veliki broj gostiju, među kojima i ambasador Republike Turske u BiH Sadik Babur Girgin, te visoke zvanice Islamske zajednice i društveno-političkog života Unsko-Sanskog kantona i općine Sanski most. Već po tradiciji, manifestacija je započela u jutarnjim satima okupljanjem učesnika ispred Hamzibegove džamije te defileom bajraktara i učesnika manifestacije kroz centar grada. Ove godine ovaj događaj uveličao Mehter, tradicionalni turski vojni orkestar koji datira još iz ranog osmanskog razdoblja i najstariji je vojni orkestar u svijetu kao i izviđači Republike Turske. Dešavanja su se potom preselila na lokalitet Musale u Donjem Kamengradu. Predstavnici Uleme, bajraktari te drugi građani obišli su spomenik osmanskim vojnicima poginulim tokom bitke za Kamengradsku tvrđavu koja se odigrala 1463. godine, gdje su održani prigodni programski sadržaj te proučena dova za pale šehide. Nakon obilaska spomenika organizovan je defile bajraka, što je također sastavni dio manifestacije. I ove godine prodefilovao je veliki broj bajraka i bajraktara iz svih sanskih džemata, za najljepši izabran je bajrak džemata Gornje Hrustovo Kerani, dok je za najljepše obučenog i opremljenog bajraktara proglašen Meho Baltić. Danas je proglašen i najuspješniji imam Hatib i Mualim Međlisa Islamske zajednice Sanski most u toku protekle godine, a ovo respektabilno priznanje je zbog brojnih uspjeha i rezultata pripalo imamu džemata Trnova Elmedinu Efendiji Mujkiću. Bajrak sultana Mehmeda El Fatiha prošle godine povjeren je na čuvanje ambasadoru Republike Turske u BiH Sadiku Baburu Girginu, koji je istakao kako mu je posebna čast što prisustvuje ovoj manifestaciji. Tradicija je da se ovaj najljepši i najvažniji bajrak svake godine povjeri na čuvanje nekome od gostiju, a počast čuvara sultanovog bajraka ove godine odlukom organizacionog odbora pripala je Ismailu Efendiji Smajloviću, izaslaniku Rejs Uleme Islamske zajednice u BiH. Ona je po samom svome u stanovljenju optimistična, vedra, snažna i ovdje bi u stvari mogli doći da napojimo svoju dušu, svoj um, svoje biće jednom kvalitetom pobjeđujuće snage kakva se ovdje doima kroz brojne sadržaje koje se organiziraju u okviru manifestacije Musala evo 2022. Ponosni smo na naš organ Međlisa Islamske zajednice Sanski most, Muftijstvo Bihaćko i ukupnu strukturu Islamske zajednice koja svake godine obogaćuje svojim sadržajima ovu manifestaciju. Naravno, džuma na Sultan Fatihovom Musali je poseban događaj i za mene je čast i prilika da u ime Rejsa Uleme predvodim današnju džumu. Moja poruka prije svega ide u dva dijela. Prvo je da smo mi zahvalni Turcima, Osmanlijima koji su donijeli islam na ova područja. Dakle, oni su time obezbijedili mir i stabilnost ovdje u Bosni i Hercegovini. A druga je poruka u stvari da mi svake Musale crpimo poruke mira, dostojanstva, napretka i poruke univerzalne vrijednosti, dakle iskrene vjere u dragog Boga. Dakle, svaka Musala poručuje prije svega mjesto gdje će se klanjati, poručuje da naše jeste bivstvovanje na zemlji, ali mi se okrećemo dragom Bogu, odnosno mi se okrećemo nebu.
Sa ovoga današnjeg okupljanja mi ćemo, ako Bog da inšala, nadati se ponijeti dvije poruke. Prije svega, da su muslimani braća bez obzira gdje se nalazili. To nam svjedoči i dolazak sultana Mehmeda Fatiha u tome vremenu, ali i dolazak naše braće iz Turske u ovome današnjem vremenu. A posebno nama bošnjacima je jako bitno da shvatimo tu poruku, kuransku poruku, da su muslimani bez obzira gdje živjeli braća i da brat brata ne može ni zaboraviti, ni izdati, ni povrijediti, i da su naravno muslimani kao jedno tijelo, kako reče Boži poslanik Muhammed a.s. Sa druge strane, druga poruka koju šaljemo sa ovoga skupa jeste da bošnjaci muslimani će do sudnjeg dana pamtiti svoje dobrotvore i sve one ljude koji su činili dobro prema njima, ali neće ni zaboravljati svoje zlotvore i bit će prema njima jako obazrivi. Siguran sam da je ova manifestacija, ovogodišnja manifestacija Musala 2022, izazvala veliko interesovanje kako stanovnika Sanskog mosta, tako i stanovnika muslimana širom Bosne i Hercegovine. Bugün bir musalla töreninde danas smo ovdje zajedno se okupljena na svečanostima na prilici musalle. S nama su zajedno i gosti iz Republike Turske. Ova prigoda i obilježavanje musalla, ovih svečanosti, je prilika da se mi prisjetimo naše zajedničke historije koja nas je spojila i koja čini naše zajedništvo, a ujedno naše potvrđuje naše bratstvo i jedinstvo. Naša glavna poruka jeste naše jedinstvo, da smo zajedno okupljeni u iste svrhe, sa istim ciljem, i to nas čini jači, i glavnom najvažnije da na putu uspjeha budemo zajedno, da budemo zajedno, da budemo jedinstveni. Başarılı olmanın yolu da birlik olmaktır. Moja poruka danas i moj poziv je svima prije svega da vraćaju se kroz historiju, jednostavno da se ugledamo na naše velikane koji su, evo, i Mehmeda Fatiha koji je potrošio svoj život za svoju državu, vjeru, narod, naciju, tako naš general Alagić ovdje iz Sanskog mosta sve je dao za svoju državu, za svoj narod, za svoju vjeru, da u njima tražimo uzor, da gradimo institucije i da prije svega jedni druge međusobno više poštujemo, više uvažavamo, zbijamo naše safove i redove, i da tako gradeći institucije ove zemlje gradimo ovu državu. Ono što, na čemu se moram zahvaliti, evo, prvenstveno ambasadi Republike Turske, ambasador koji je danas ovdje s nama, naravno našem muftijem i izaslaniku islamske zajednice, svim onim gostima koji su učinili da, i onim ljudima koji su našim sugrađanima koji su došli iz raznih zemalja, i našim gostima, ne samo da musalla bude, da kažemo, događaj na koji će doći, nego da im bude nešto što će pamtiti. Tako da Sanski most postaje prepoznatljiv po musali, na tome se radi već godinama. Nadamo se da će svaka sljedeća musala biti još, da kažemo, sadržajnija i još interesantnija svima onima koji je posjeti. Nakon obraćanja zvanica uslijedilo je klanjanje džuma namaza na lokalitetu Musale sultana Mehmed Fatiha. Za svakog muslimana ovaj čin predstavlja posebnu čast, te je džumu namaz klanjao veliki broj vjernika s područja Sanske, ali i drugih općina. Musala u Donjem Kamengradu simbolizira vjeru u Allaha, plemenitost, postojanost i dostojanstvo Bošnjaka, te označava povratak korijenima islamske vjere. Manifestacija Musala njeguje prvi susret Bošnjaka sa islamom koji je na ove prostore donio sultan Mehmed Fatih. Prema narodnom predanju, on je na ovom mjestu uklanjao džumu namaz neposredno nakon bitke za Kamengradsku tvrđavu, što je označilo dolazak islamske civilizacije, kulture i načina života na ove prostore. Musala u Donjem Kamengradu ima veliki značaj jer je jedan od rijetkih spomenika ove vrste koji je očuvan u svom izvornom obliku. Nalazi se pod zaštitom države, a krasa je originalni mihrab i mimber iz 15. vijeka i jedina je aktivna musala na prostoru Balkanskog poluostrva. U okviru kulturno-vjerske manifestacije Musala 2022. sinoć je u haremu Sultan Fatihove džamije u Donjem Kamengradu Medžlis islamske zajednice Sanski most upriličena večer Kur'ana, u kojoj su učestvovali hafizi iz Turske, Irana i Bosne i Hercegovine. Večer je otvorio glavni imam Medžlisa islamske zajednice Sanski most Mirza Efendija Žerić, koji je istakao važnost slobode vjere koju danas imamo, te da istu moramo čuvati. Program je svojim predavanjem upotpunio dr. Hafiz Elvir Efendija Duranović, koji je govorio o čuvanju islama u Bosni i Hercegovini kao i porukama hidžre. Mi se moramo sjećati ljudi koji su donijeli islam i prve zane na naše prostore, među prvima je sultan Mehmed Fatih.
On je ostavio neizbrisiv trag u našoj domovini i mi danas imamo zadatak da čuvamo ovo što imamo. Mnogo je neprijatelja oko nas, ali smo ipak sami sebi najveći neprijatelji. Toga se moramo čuvati i raditi na tome, rekao između ostalog Hafiz Duranović. Svečanosti su prisustvovali brojni gosti, imami svih džemata ovog medžlisa, kao i ambasador Republike Turske u Bosni i Hercegovini Sadik Babur Girgin. Musala u Donjem Kamengradu ima veliki značaj jer je jedan od rijetkih spomenika ove vrste koji je očuvan u svom izvornom obliku. Nalazi se pod zaštitom države Bosne i Hercegovine, a krasa je originalni mihrab i mimber iz 15. vijeka i jedina je aktivna musala na prostoru Balkanskog poluostrva. Sanska publika sinoć je imala priliku uživati u koncertu sastava Divan Hana, koji su u našem gradu gostovali u okviru turneje za Vrzlama tur. Inače, ovaj popularni sarajevski bend posljednjih nekoliko godina redovan je gost grada na devet rijeka, a i ovogodišnji nastup, kao i svi prethodni, održan je u sklopu manifestacije Ljeto na Sani. Nezaboravan koncert u Prijedorskoj ulici sinoć je upriličio vokalno-instrumentalni sastav Divan Hana, a u njihovoj izvedbi uživao je veliki broj Sanjana i drugih gosti u naše grada. Koncert je u potpunosti opravdao očekivanja, nizale su se sevdalinke i tradicionalne pjesme s prostora Bosne i Hercegovine i Balkana u jedinstvenoj interpretaciji vrhunskih muzičara koji čine ovaj bend. Ovaj događaj je zadovoljio ukuse i najprobirljivijih poznavalaca muzike i radi se o događaju kojeg ćemo pamtiti i sjećati dugo vremena. I nama je drago, zaista uvijek s radom da zovemo da budemo gosti u vašem gradu i mnogo nas lijepi uspomina veći za ovo mjesto. Ja mislim da nam je ovo peti koncert, peta posjeta Sanskom mostu, jer tu uvijek je nekom lijepom ljetnom periodu kada nam puno ljudi koji dolazi s ona dijaspore i onda se ostaje jedna nova energija i jedna pozitivna energija u gradu. Bend Divan Hana, publika širom svijeta, zavoljela je zahvaljujući modernom zvuku sevdaha. Početkom ove godine su nakon dvije godine pauze objavili svoj novi album nazvan Zavrzlama. Sam naziv albuma potekao je od ideje da su životi u BiH toliko zamršeni i zapetljani utjecajima različitih religija, tradicija i običaja poput jedne velike zavrzlame. Osim novog albuma, bend je dobio i novu članicu, vokalisticu Selmu Droce, koja je zamijenila našu Sanjanku Šejlu Grgić. Inače, koncert i sam boravak članova Divan Hane u Sanskom mostu sponzorisalo je Udruženje privrednika općine Sanski most kao svojevrsni poklon gradu, njegovim građanima, gostima i brojnoj dijaspori koja je ovih dana stigla u svoj grad. Ovo udruženje postoji već više od godinu dana i do sada je na različite načine pomoglo održavanje ovakvih i sličnih manifestacija. U sklopu ovogodišnjeg Ljeta na Sani u planu je bilo da se organizuje sajam privrede na kojem bi članovi udruženja predstavili svoje privredne subjekte, njihov rad i proizvode, ali je zbog tehničkih razloga ovaj događaj otkazan, a za očekivati je da se pomenuti sajam održi naredne godine. Švicarski bend Šuma Čovjek večeras gostuje u Sanskom mostu. Koncert se održava u okviru manifestacije Ljeto na Sani u Prijedorskoj ulici s početkom u 21 sat. Večerašnji koncert najavio je član benda Ivica Petrušić. Bend Šuma Čovjek nastupa večeras ovdje kod vas u Sanskom mostu na Korzu i jako bi nam drago bilo da nam dođete, da se skupa proplešimo, proveselimo. Bliži se nova takmičarska sezona druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Zapad. Kad je riječ o klubovima iz Sanskog mosta, podromećima velikih problema sa igračkim kadrom,
i cilj je zadržati drugoligaški status, dok Rudar iz Kamengrada ima velike ambicije i želja je da zaigra u prvoligaškom društvu. U protekli ponedjeljak je u Travniku obavljen žrijeb parova za novu drugoligašku sezonu koja starta za vikend 13. i 14. augusta. Tako su oba sanska drugoligaša saznala protivnike u prvom kolu i prvenstvo otvaraju gostujućim utakmicama. Podgrmeč ide na vruć teren kod tradicionalno ljutog protivnika nogometnog kluba Vitez, dok Rudar iz Kamengrada prvu utakmicu igra u Bosanskoj Krupi protiv Novajlije u Ligi Bratstva. Sanski derbi je na programu 29. oktobra 2022. godine u okviru 12. kola, igra se na gradskom stadionu. Pomenimo nogometni klub Podgrmeč, predstojeće prvenstvo dočekuje sa novim trenerom Teufikom Grozdanićem, ali i problemima sa igračkim kadrom. Naime, posljednjih godina veliki broj talentiranih igrača je otišao u druge BH klubove ili van granica BH, a čak 6 prvotimaca je napustilo klub u pauzi prvenstva. Tako trener Grozdanić na spisku ima samo 18 igrača, od čega je njih 7 branilo boje kluba u prošlom prvenstvu, te čak 11 juniora. Upravi kluba kažu da je cilj da se igra i takmiči, ali izbor i opstanak u drugoligaškom društvu. S druge strane, Rudar iz Kamengrada u novu sezonu ulazi spreman i sa velikim očekivanjima. Uz velike izmjene u igračkom kadru u odnosu na prošlu sezonu, bilo je odlazaka i dolazaka. Cilj je, pod vodstvom trenera Ferida Kuželja, osvojiti šampionsku titulu i plasman u kvalifikacije za ulazak u prvu ligu. Inače, u narednoj sezoni učestvuje 16 klubova, 7 iz Unsko-Sanskog kantona te 9 iz Srednjebosanskog kantona. Još uvijek je rano prognozirati koji će se klubovi boriti za sam vrh, a koji će voditi brigu da ne ispadnu u niži rang. Ono što se sigurno može reći da ljubitelje nogometa očekuje još jedno kvalitetno drugoligaško prvenstvo s velikim brojem uzbudljivih i neizvjesnih utakmica. Mi samo sanskim nogometašima možemo poželjeti sreću u predstojećim prvenstvenim okršajima i da im se ostvare zacrtani planovi. Posljednji sadržaj večerašnje hronici, kao i uvijek, vremenska prognoza. U Sanskom mostu danas je bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab sjevernog smjera. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 24, najviša dnevna 33 stepena Celzijusa. Sutra će u našem gradu biti uglavnom svježije, promjenljivo i nestabilno uz kišu, vjetar slab do umjeren. Jutarnja temperatura 18, najviša dnevna 26 stepeni Celzijusa. Biometeorološke prilike postepeno će se pogoršavati sa odmicanjem dana. Mada će noć i jutro biti svježiji i ugodniji, u poslijepodnevnim satima će s porastom temperatura i pojačanim osjetom sparine te gobe kod hroničnih bolesnika biti izraženije. Poželjno je ne pretjerivati sa aktivnostima te se pridržavati uputa nadležnih službi vezano za pojavu toplotnog vala, naročito u dijelu Hercegovine i na sjeveru, gdje će opća slika biti lošija u odnosu na ostatak zemlje. Poštovani gledatelji, pratili ste Hroniku Sana. Hvala vam za pažnju i do gledanja.